Plan detaljne regulacije infrastrukturnog koridora opštine Stara Pazova jedna je od pet tačaka dnevnog reda 42. sednice Skupštine opštine koja je usvojena većinom glasova odbornika. Infrastrukturni koridor povezaće državni put od petlje Nova Pazova do petlje Šimanovci i predstavljaće najvažniji saobraćeni i infrastrukturni razvojni pravac opštine koji će omogućiti bolju pristupačnost radnim zonama i naseljima i povezivanje svih naselja i radnih zona u opštini. Lokalni odbornici su također većinom glasova i bez rasprave usvojili predlog odluke o izradi i dopuni plana detaljne regulacije centralne radne zone opštine Stara Pazova, kao i odluku o izmenama i dopuni plana generalne regulacije Surduka, a sredstva za sve planove bit će obezbeđena iz budžeta opštine Stara Pazova. Na sednici je doneto i rješenje o izmenama i dopunama članova komisije za planove opštine. Odbornička pitanja su se odnosila na komunalne probleme u Novoj Pazovi, a sednica je završena za nepunih pola sata.